gospodara. Zato on kaže, nemojte misliti da su ljudi moći. Allah je moći. Mi slabo vjerujemo Bog. Mi vjerujemo Allah. A vjerujemo da mi smo uviđeni da je Bog moći. Kad je ono jedan rekao, znaš ti koje avioni imaju? Avijacija će nas napasti. Dronovi, znaš, kek. A jedan pitao tamo. Gospodja, kaže, jel oni lete iznad Arša ili ispod Arša? Ti avioni, pa kaže, ispod Arša, pa kaže, ja se bojim onoga koje je iznad Arša, znaš, ona nisu iznad Arša, pa nek leti. Znači, ne merete ni pogoditi ono što Allah ne da, taman, kaže, ne znam koliko kaže. Znači, svodit će se računi, ali da vjerujemo da je Allah moćan. I da bez njega se ne dešava, nema globalna situacija sad u svijetu što je gledam. Ni ova korona, nema slučajno ništa. Sve se dešava sa kaznom. A sad šta smo mi zaslužili, ne zaslužili, to je drugo pitanje. Nećemo sudbini raspraviti, nego ali ne vola i ufla u kafiru. Ali neće se kafiri spasiti. Što ova govori da se oni neće spasiti? Zato što su ovdje prikrivali tu istinu i misli da su oni moćnici. A vidiš, kad mu dođe smrt, čabat aparatke, daj ti končaj, što je to čabat? Jer Allah kaže, tebi će ona hajinkum tum sadi. Gde vratite dušu ako ste iskreni? Koji aparat mene dušu vrati kad mene dođe smrt? Nema te tehnike. I što je rekao, nema tog robota koji će neko napraviti da ima dušu. Znači čovjek može svašta nešto izmišljati. Prevrtati, da je u gaji runa halka Allah. Da mijenja genetiku, da su usvar što se petlja. Ali ne mene duše stvoriti. Ne mene duše, ne mene duše. Neće robot nikad ništa osjećati. Mora čuda tvara to, ali nema duše. Nema osjećaja. Ono što je nama Bog dao, što nas je, kako nas je stvorio, kako je Efendija učio na drugom regionu. Ali da završimo ovu prvi regionu. Vakur rabbi fir varham, vante hajru rahmi. Mi smo rekli da je to učio i ovako. Jer su ti, mi smo Efendija učio u svom metu, u prošlom godinu. Kad vreda se sama, ne sama, ne kore, ne tula, ne sama, ne kore, ne tula, Allah, ne tesla, ne kesla, ne teba, reka, ja sam džara, ikram, kiram, kratim, javno, tako njara, bih fil benham, ente, hajdu rami. Ima neko da me godište, da zna da se tako podređe u svom. Jara, bih fil benham, ente, hajdu rami. A ovdje kaže, kur, rabi fil benham, ente, hajdu rami. Rabi fil benham, ente, hajdu rami. Ovo je jaka dobro, zato što tražiš i oprost i milost. Jer nekad ti moja Allah oprostiti, a da ti se ne smiješ. I nema ovdje fajdi. Ja mogu nekome oprostiti, ali neću nikad zboraviti. To nije dobro. Treba mu zaboraviti, to je te pravo. Kad nekome oprostiš i zaboraviš, to je to ko smiliš mu se, ljepota. A nekom ne vereš nikad zaboraviš šta ti je rekao. A rekao, Allah ti bilo, evo, ja ti opraštam, ali neću, ne mogu zaboraviti. A kome se Allah smili, a bez milosti nema džene. Zato je vrlo važno učiti ovu dobu. Kako ovdje stoji suri Mu'minun. Zato ja učim 20 godina, ja učim ova četiri ajta, nisu trenajući, kao zaštitu. A sad, kad bi htjeli ići u borbu, ove su ajte učili, bavi su pobjeđivali. I ovo nam sad treba da učimo ova četiri ajta, da naučimo. Ko zna Kur'an učiti, da naučimo zbog stanja u kojem se nalazimo. Mi u Bosni ovdje, mi jedino imamo tu, tako, nema drugačije, Allah za pomoćnika. On je naš zaštitnik i najbolji. Najčvršći, lam fesana leha, urvetun gutka, najbolja veza je, božanska veza. I najbolja zaštita je Allahova zaštita. I ako treba ne zaštiti, nema ne mogu svi ljudi zaštiti. I moramo vjerovati u to, biti ubijeđeni da nam samo Allah može pomoći. I u ovom ratu se dokazamo da bez druge da nam je Bog pomogu. I sa melekima nam je pomogu, budite sigurni. Bilo je, znači, Allahove vojske, nevidljive vojske koja je pomagala ovdje. To su čuda, ali čuda se dešava kad smo gini, kad imamo vjeru, kad vjerujemo Allahom. I da učimo ova četiri ajta, zbog sebe, zbog pobjede, zbog zaštite, jer nam treba zaštite, vidite kako su mi nalazimo, gdje se nalazimo. Ali bez obzira, ako Allah ne zaštiti, kad bio ne znam gdje, jedino što je Allah zaštitio, čim se Bog kune, jeste drugi reka, vahadar, baradil, emin, Allah se kune ovim sigurnim gradom, a to je reka. To je centar dunjalka. Meka je povezana sa sedmim nebom, sa duhovnom djavom. Meka je centar, za mene je Meka, kako ja razumijem, Meka je centar univerzuma, svemira.
jer je ona huden liv ali. Ona je, kaže, orijentiv svim svjetlima. Meka je orijentacija i tu da kaže, ne mogu preko djave se vedali, ne mogu ptice prilađavati. A ne mogu ni avioni, i nema aerodroma Meki takvog, ali da ne meže avion u te pozicije, njezine gravitacije, ne znam čega, uglavnom, ne smije avion naletiti za djave. I on, onda ne smije ni dronovi. Hvala da sam si ne znam, ja. Uglavnom, neko je Bog zaštitio, jer je rekao, zajedno što je rekao, vamen dehala hukane avila, ko uđe u Meku je siguran. Allah garantuje. I u Meku se neće voditi, neće ni Deđal moći ući, ni u Medinu, ni Meku. U Meku niti neće moći ući. E sad, šta je ovdje povezi Turi Sinaj i Smoku i Zejtin? Šta je Zejtin? Maslina. Zejt prijem se zvalo, kad ideš u Zagrebu, bi se zvala Zagreba kod vas. Kad ide u Zagrebu, kupi Zejtin, recimo, Zejtin je ulj. Allah se pune smokom i uljem i Turi Sinajom, znači taj sveti prostor dole. Sirije, Jordana, Palestine. Pune se, znači, Mekom i Medinom i kao najslobodnijim, najdražim gradom, Allahom, najdražim dio zemlje. Meka je prva isplodila iz vode. Sva je zemlja bila pod vodom. Meka je najstariji dio dunjaluka. I ona je, znači, orijentacija za čitav univerzum. I zato mi kad dođemo, a kjaba je kockasta, zanimljivo. I mi ovako, kaže, što sedam puta se kruže po kjabi? Zato što čitav univerzum kruži ovako. Ne ovako, svoj meni žena kaže, ja kada od sebe miša. Rekao, ja sebe miša. Jel bi razumijete? I onda sam uzmao mlin, rekao, čekaj, mi ne idemo na opak, ovako. Lije, na mlin, dok sam lio. Jel se ovako ne ide na mlin? I onda je ovako, kao sač vidi. Koja mora ovako, rekao, ne mene, zato što nisu dovoljni zvuki, ja sam manje. Ne znam, onda je mogu i ovako se mi. Ali ovo je sistem košenja, pa čak i ono kolo kad se igra, znate skoro, ide se udesno, ide se ovako. Znači, kako Bog programirao i tako i loza oko motke, ona grahova oko pečista. Jer se gledali, pogledajte nekako. Da se ne vede ovako na ovu stranu, nego ovako, mora inercijom, kako se zemlja okreće, tako se i loza oko motke okreći. I tako mi talentimo u kjavi, tako protone elektrone o tomu kruži. Sve kruži, ne ima stajanja. Inače se koža obnavlja. Naše misli stvarno vrte se. Znači sve je u pokrivu. Sve Boga slabi. Milom ili silom. I kjafirske sjene Allah u sebi čini. Kjafira, kako što u tvoj viću da nema Boga? Jer da ga nema, ne bi ga spominjali. Jeste razumeli? Oni skrivaju vjerovanje. Oni istinu o Bogu nose u svom srcu. Samo skrivaju. A kad budu umirali, priznaće. I priznaće na sudnjem danu, neće niko negirat Boga. Jer sud zato se zove Jeum Din. Dan vjeri, da će svi vjerovati. Samo faran, jako jedan faum ima hum lama rao vesela. Kad vide tu kasno, neće im pomoći vjerovati. Allah kaže za kjafir, neće im tada pomoći vjerovati. Zato mi ćemo kuli, a lekom dinukom gal jedin. Koju kjafir vjeru imaju kad kažemo, vama vaša vjera, a meni moja. Kakvu vjeru imaju kad kaže nema Boga. Vidiš da Allah kaže da imaju. Samo skrivi, prekrivi. Oni su kao škrti ljudi koji neće kazati što koliko para ima. Neće da ih neće kada dođeš ose, sve ta šta. Da ne bi tražio zaje. Slokva i maslino ulje se pomiša, to je najbolja kombinacija da se jede. Znači čim. U čim se Bog pune, to je kako nešto. Tako da, znači, pokisavite smokve u maslino ulje. I onda tu jedete, ne piješ, uđi to. Ta kombinacija je jaka. Ali tu Allah asocira i na taj tam svijeti prostor gdje se nalaze i smokve i masline, nešto što je jako i burga, ali ovdje se promije tu. I tu risina, ovaj svijeti prostor i kako rekli, gdje je Musa dobio objav, gdje je razgovarao sa Allahom. Tu je, da kažemo, historija, povijest, čovječanstvo. Tu su skotovo svi pengamberi. I tu se sve dešava. Tu je historija počela sa Isaom. Ovo nova era. I tu će završiti vjeru Salome. Jer vjerujte li to. Medina će opustošiti. Divlje zvijeri će mokriti u poslaniku džamiju. Znači, Jerusalem će biti centar svijeta.
Znači, sva se historija vrti oko Jerusalema, oko Turi Sinaja. I Musa i Izraelčan se spominu u Koranu 50 puta više ne bilo kod drugih. I Benu Israil, Izraela, Izraelčan i tako dalje. Pa Allah spominje i pjavu, povezije i pjavu. Zato je Muhammed Ali Sala mišao na mirađu iza. Nešto da sa Jerusalema, nisu odmeti. To je čudo Božje. Ali i sam vidje na sedmu nebo, na vaš iz Jerusalema, a ne iz Mekke. A ima to svoj razlog. Što se uvezi Mekka i Jerusalem? A što je ukopano u Petrovedini poslanik celo sada? Vidi, jedini mezar za koga znamo. Evo, Musa ukopano tamo. Sveti se, ne znam gdje mezar. Sulejmo, Davu, ti poznati pingamir. A onda, posle ovih zakljetvi, Allah kaže da stvorio insana u najljepšem obliku. Ništa ljepše nije od insana. Da se mi ono zmišljali, pogledajte hajvane, pogledajte biljni svijet, životinski, sve. Insan i to napino je najljepša konstrukcija. Opcija, glava, kako to bi zale rekao, kosa, kao rastinje kosti, kao brda, ono, na putebi, meso, kao zemlja, krv, kao voda kroz zemlju što ide. Razumijete, znači, i ovo što je vredi gore, ovaj pamet, što insan ima, hajvan ne ima. Kaže, hajvan pamet. Hajvan ne mere ni govoriti. Hajvan nema govorni osobino, samo oni beleću, kako se kaže, riče, razumijem. Sve kad bi znao govoriti, ne mere, nije Allah stvorio drvo da izgovara svog parkove. Samo insan ima bejan. Bejan je da razlikuje. Mi razlikujemo. Kad je ovo svjetlo u stovu, tajbro, tišu, kako se kaže, nevršno. Mi znamo da je ovo stuh, nazove ga na hiljadu jezika. Za mene nije pametan čovjek koji zna puno jezika, nego koji razumije pojmove. A Bog je podučio Adema da razumije Bea. A životinje imaju mantik. Mantik samo sporazumijevanje na osnovu nekih glasova, nekih krikova. I to je njihovo sporazumijevanje. On je, ja gledam ovako mačka i kada rekao, da li ona zna šta čeka? Ko da za nju vrijeme prolazi? Šta ona rekao sad nisam? I dok ti mačke stoje jednako, ne, one ne pričaju, one se ne raspravljaju. I šta ono nešto raspravljaju, šta ono to pričam? Dakle, da li one stavljaju koji da ne znaju ništa? Sam kad izgledne i ono imaju nagon. I onda ti učiš od životinja, ako su jasno učila, ali insan je najbolja proporcija. Znači, to je čista matematika nepogrešiva. Kad sad mjeruju insana, obrva od obrve, oko do oka, zlob od zloba. To je savršena proporcija. Nema ustupanja. Sve što je Allah stvori, baš da oči budu ovdje, da donja usna leje, onaj, kako se ovo, nije usna nego ova, bilica, umina, crvan je dobro, ona nepobite, je tako, onaj gornji okreći meni, kako nas smeru kako gornji, ne znam, oni su ovdje, da se isto se da bi počeo bakat, skupno je lijeka, Allah dao da ovo gori, neko mi se ovo dobro, meni, je tako,